put oslobođenja, put povjerenja. Efekte primjene novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju čekaju i penzioneri u Federaciji, ali ni jedni ni drugi nisu optimistični. Ne vjeruju, kažu, u predstave vlasti jer su to predizborni već viđeni štosovi. Najniža penzija u Republici Srpskoj iznosi od 179 do 359 konvertibilnih maraka. Nakon nedavnih razgovora sa vlastima Republike Srpske, penzioneri iz ovog entiteta posebno su ukazivali na probleme penzionera sa minimalnim penzijama. Predsjednici sam predložio i da posebno oni mali, najmanji, to osjete malo više. U opoziciji ne vjeruju previše obećanjima premijerke i njen posljednji potez ocjenjuju kao predizborni trik. To je sve jedna vrsta političkog marketinga, vješto smišljena i osmišljena sa ljudima koji predstavljaju penzionere, koji pokazuju da su njima penzioneri u suštini grupa ljudi za političko potkusurivanje. U Federaciji aktualna vlada zakon o PIO pokušavala je donijeti 2 godine. Ako se sjetimo, u parlamentu je zakon razmatran 5 puta, od marta konačno u primjeni. Efekte primjene novog zakona o PIO penzioneri će osjetiti tek u aprilu, tačnije 5. aprila isplatom martovske penzije. Naime, novi zakon o PIO prepoznaje jednokratno povećanje penzija, i to za one penzionere koji su u penziju otišli do jula 1998. godine u iznosu od 10%, te za penzionere koji su u penziju otišli do 31. decembra 2007. godine u iznosu od 5%. Novi zakon će, prema mišljenju vlade Federacije, ublažiti razlike u penzijama. Praksa kaže drugačije, jer povećanja penzije nema za preko 220.000 onih sa najnižim penzijama. Mogao bi se u aprilu razočarati i dio onih koji će dobiti veće penzije, jer imaju rješenja na penziju manju od zagarantovane. Ako je neki radnik ostvario penziju 200 maraka, to 200 maraka, iako im, ako mu je to na rješenju, to 200 maraka pomnoži se sa 10 i to je 20 maraka. 220 maraka puta 1.816 i to će biti njegova nova penzija. Penzionerima u oba entiteta povećanja ne znače mnogo. Kažu, vlasti nisu pronašle najbolja rješenja. Bolje ljudima ništa nego ništa u teškom vremenu, jer dosta sve su životne namirnice poskupile sve. Ne znam, stvarno ovo je za penzionere ubistvo. To je zakasnilo i tako toliko godina, da ne govorim mjeseci, prema tome je vrlo, vrlo perfidno penzionere i narod inače. Ono ko imao rješenje na 110, pa će na ti 110 dati mu 5%, i to je to. Ili još ko ispunjava uslove, o to nema ništa. Jedna velika lakrdija, ja mislim da to trebalo malo drukčije regulisati. Novina je da će penzije u Federaciji biti usklađivane 15. aprila svake godine, pratiti rast troškova života i rast BDP-a. Penzije nisu usklađivane od januara 2014. godine. Da su penzije redovno usklađivane prema takozvanom švicarskom modelu, sada bi penzije bile veće između 10 i 12%.